Republika Srpska dobit će fond solidarnosti za liječenje djece oboljele od rijetkih bolesti. Rezultat je to današnjeg sastanka predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa predstavnicima udruženja čiji su ciljevi usmjereni na poboljšanje uslova za liječenje oboljele djece. Obveznici ovog fonda, koji bi funkcionisao u okviru Fonda zdravstvenog osiguranja, bit će svi zaposleni u Republici Srpskoj. Sa procentom od 0,25% neto plate, svi zaposleni u Republici Srpskoj imaće mogućnost da učestvuju u ovom fondu solidarnosti. On nije obavezan, ali se kroz ovo zakonsko rješenje otvara mogućnost za dodatan priliv sredstava mališanima kojima je novac neophodan za liječenje. Iz udruženja poručuju da je ova inicijativa nastavak akcije koja se već godinama sprovodi. Ovaj projekat, odnosno ovaj zakon, ova fondacija, svima će nama to pružiti da što pre, što brže pomognemo svakom detetu kome je pomoć potrebna. Kabinet predsjednika Srpske, organizujući sa ovim udruženjima humanitarne akcije s ljubavlju hrabrim srcima, do sada je prikupio 5 miliona maraka. Da bi fond bio omogućen, prvo će biti izrađen zakon o Fondu solidarnosti za dijagnostiku i liječenje djece od rijetkih bolesti, a 20% prikupljenih sredstava izdvajaće se za kapitalna ulaganja u objekte i opremu za dijagnostiku i liječenje. Samo na osnovu toga i sadašnjeg stanja plata, a vjerujem da će one u budućnosti se i povećavati, u fondu bi se prikupljalo na godišnjem nivou samo od plata oko 6.383.000 maraka, što je novac koji bi bio dostatan, plus donacije koje će biti omogućeno svakom onom ko to želi. Fond neće iziskivati nikakve dodatne troškove, a svaki građanin će u svakom trenutku imati priliku da vidi na internetu stanje priliva i odliva sredstava. Prijedlog zakona o ovom fondu biće upućen u parlamentarnu proceduru sljedeće sedmice, a očekuje se da bude usvojen tokom ljeta.